Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. 30 izbegličkih porodica iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske sa prebivalištem na teritoriji opštine Stara Pazova danas se uselilo u novoizgrađene stanove u Golubincima. Svečanom uručivanju ključeva prisustvovali su prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i predstavnici delegacije Evropske unije u Srbiji i UNHCR-a. Opština Stara Pazova obezbedila je sredstva za komunalnu infrastrukturu i obezbeđivanje zemljišta. Stanovi su izgrađeni u okviru regionalnog stambenog programa koji se sprovodi uz podršku OEBS-a i UNHCR-a, a gradnja je finansirana sredstvima Evropske unije i još 14 zemalja u iznosu od blizu 737.000 evra. Regionalni stambeni program predstavlja višegodišnju borbu Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Hrvatske, koja se tiče obezbeđivanja trajnih stambenih rešenja za najugroženije izbegličke porodice u regionu. 32-godišnji Vladimir P. iz Inđije, koji je u nedelju direktno udario u vozilo u kojem su bili 77-godišnji Vojin Ćirić i njegova unuka, 10-godišnja D.Ć., u utorak je saslušan u višem tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici i njemu je određen pritvor do 30 dana. On se tereti za krivično delo, teško delo protiv bezbednosti saobraćaja. Devojčica se i dalje nalazi u kritičnom stanju u dečijoj bolnici u Novom Sadu. Podsjetimo da su udara dva automobila marke Renault Clio i Audi. Došlo je kada je vozač Audija, 32-godišnji Vladimir P., neprilagođenom brzinom prešao raskrsnicu, dok je na semaforu bilo crveno svetlo u njegovoj kolovoznoj traci. Tada je direktno udario Renault u kojem su bili deda i unuka. Od celine udara putničko vozilo je završilo na travnjaku, a vatrogasne službe morale su da seku Clio kako bi izvukli nastradale. Vozač Audija Vladimir P. je uhapšen. Prema prvim informacijama, alkotest je pokazao da je imao više od 2,10 promila alkohola u organizmu. U nastavku dnevnika i druge teme, Ujedinjene nacije imaju nezaobilaznu ulogu u procesu rešavanja odnosa Beograda i Prištine, rekao je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić na sastanku sa specijalnim predstavnikom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i šefom misije privremene uprave Ujedinjenih nacija na Kosovu, Zahirom Taninom. Inače, na inicijativu ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zorana Đonđevića, održan je sastanak sa direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju kako bi se razgovaralo o najboljim načinima za rešavanje problema koje imaju porodice kidnapovanih, nestalih i ubijenih lica na Kosovu i Metohiji. Osobe poreklom sa Kosova i Metohije sa pravom glasa, koje žive u okruženju i šire u inostranstvu, od danas će moći da glasaju elektronski, mailom ili šaljući svoje glasačke listiće poštom. U sklopu izbora zakazanih za 6. oktobar, saopšteno je iz Centralne izborne komisije u Prištini. Rok za takav način glasanja je 17 dana do 4. oktobra. Objavljeno je da je CIK primio preko 42.000 prijava glasača za glasanje poštom ili elektronskim putem. Među tim prijavama je i određeni broj Srba koji su raseljeni u centralnoj Srbiji. CIK je juče organizovao žreb za rangiranje političkih subjekata na glasačkim listićima za vanredne izbore 6. oktobra, a na listiću za glasanje su 4 srpske stranke i koalicije: Partija kosovskih Srba, Koalicija Sloboda, Samostalna liberalna stranka i Srpska lista. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić sastala se danas u Berlinu sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel, sa kojom je razgovarala o unapređenju odnosa na političkom i ekonomskom planu. Merkelova je priredila svečani doček za Brnabićevu uz intoniranje himni dve države i vojne počasti. Brnabićeva je dvodnevnu posetu Berlinu počela juče sastankom sa predsednikom Udruženja nemačkih preduzeća Marijom Ohovenom, kome je predstavila poreski i pravni okvir koji Srbiju pozicionira kao zemlju koju svoju ekonomiju transformiše ka inovacijama i znanju. Posle sastanka sa Merkelovom, Brnabićeva će imati sastanak sa Udruženjem porodičnih preduzetnika, kao i sa direktorom Bitkoma, spoljnotrgovinska razmena sa Nemačkom, koja je naš najznačajniji ekonomski partner, iznosi skoro 5 milijardi evra. Već za nekoliko meseci, početkom naredne godine, Srbiju će posetiti velika delegacija nemačkih malih i srednjih preduzeća koja su sve zainteresovanija za ulaganja kod nas, kako bi se što detaljnije upoznali sa uslovima i potencijalima za investiranje i iskustvima velikih kompanija koje uspešno posluju na srpskom tržištu, izjavio je predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež u Berlinu, gde inače zajedno sa premijerkom Anom Brnabić boravi u zvaničnoj poseti Nemačkoj.
Nastavljamo pregovore u vezi sa Fruškogorskim koridorom, kako o ceni, tako i o dinamici, a u radnoj grupi biće i predstavnik Novog Sada i plan je da do novembra ili decembra imamo potpisan komercijalni ugovor, istakla je ministarka saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović posle razgovora sa gradonačelnikom Novog Sada Milošem Vučevićem. U nedelju 22. septembra počinje novi ciklus besplatnih preventivnih pregleda u više od 100 zdravstvenih ustanova bez zakazivanja, na koje će moći da dođu i građani bez zdravstvene knjižice. U domovima zdravlja, opštinama, bolnicama, KBC-u i kliničkim centrima građani će od 8 do 16 časova moći da urade EKG i merenje krvnog pritiska, kontrolu glikemije, tumor markere, ultrazvuk abdomena i ORL preglede. Staropazovačko društvo za afirmaciju invalida Feniks organizovalo je 103. poselo Feniks i prijatelji na temu izazovi vaspitanja dece u savremenom dobu, u okviru kojeg je govorila psihološkinja Centra za socijalni rad Stara Pazova Gordana Jovančević. Osobe sa smetnjama i poteškoćama u razvoju bili su u prilici da saznaju šta su izazovi vaspitanja dece u savremenom dobu. Edukacija članova Staropazovačkog društva za afirmaciju invalida Feniks od izuzetne je važnosti, kaže predsednica Jelica Despot, i zato se ova organizacija trudi da vreme posveti važnim društvenim temama. Pomenuto društvo ove godine obeležava 2,5 decenije postojanja i za to vreme održano je 103 posela pod nazivom Feniks i prijatelji, koja beleže izuzetnu posvećenost. Sutra i prekosutra 19. i 20. septembra održava se manifestacija Dani Stare Pazove u Slovačkoj u Žilini i mestu Bela. Cilj je prezentacija kulture, gastronomije kao i ostalih potencijala staropazovačke opštine. Slična manifestacija prošle godine bila je organizovana u Bratislavi, kada se ova sredina u najboljem svetlu predstavila u slovačkoj prestonici, a sada se, s obzirom na dugogodišnju saradnju sa opštinom Bela, odlazi u severozapadni deo Slovačke. U proteklom periodu već je bilo razmene kulturnih i sportskih programa, a nosilac ove manifestacije Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik. Oko 50 članova ovog društva, Staropazovačkog Radičevića, Tamburaškog orkestra Ljubinka Lazića, kao i Udruženja žena, predstavit će se tokom ove dvodnevne manifestacije. Sutra, 19. septembra, bogat program biće prikazan u Žilini, a u petak, 20. septembra, u mestu Bela. Generalni pokrovitelj manifestacije opština Stara Pazova, čije predstavnike u okviru ovih dana očekuju zvanični razgovori sa rukovodstvom Žilinskog kraja o proširenju saradnje. Povodom velikog jubileja 100 godina od osnivanja Vojačke biblioteke Vladislav Čikoš, sutra 19. septembra biće priređeno književno veče u Bife sali Doma kultura u Vojki sa početkom u 19 sati. Publici će se predstaviti brojni književnici, muzičari i recitatori. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije pobedila je Argentinu 3:1 na svetskom kupu u Japanu. Odbojkašice Srbije naredni meč igraju već sutra protiv Holandije od 4 sata po srednjeevropskom vremenu. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i još malo hladnije vreme. U većem delu dana sa dužim sunčanim intervalima, vetar slab i umeren, severozapadni, najniža temperatura od 4 do 11, najviša dnevno od 15 do 20 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.